Također iz preduzeća napominju da prva rata za sljedeću godinu, bez obzira na to kada će rješenja biti poslata, dospeva 15. februara. Odgovore na pitanja u vezi sa naknadom za odvodnjavanje za fizička lica građani mogu da dobiju putem korisničkog servisa i besplatne infolinije 0800-21-21-21 od 9 do 14 časova ili putem maila korisnik@vodevojvodine.rs.